Nekoliko policajaca je lidera pokreta Kreni promeni Savo Manojlovića oborila na zemlju i maltretirala ga tokom blokade starog Savskog mosta, nakon čega su ga i priveli. Pored Manojlovića, lisice su stavljene i gradskom odborniku tog pokreta Aleksandru Jovanoviću. Građani su najavili blokadu Brankovog mosta zbog uklanjanja šina i asfalta na starom Savskom mostu. Nakon što je policija brutalno odvela lidera pokreta Kreni promeni, tako što su ga uhvatili za noge i ruke, iako se on, kako se vidi na snimku, ne osjeća dobro, pozvana je hitna pomoć kako bi mu se ukazala prva pomoć. U izveštaju urgentnog centra navodi se da je dijagnostikom utvrđeno da nema povreda, dok iz pokreta Kreni promeni tvrde da se Manojlović ne osjeća dobro zbog brutalnog ponašanja pripadnike policije prema njemu. Inače, gradonačelnik Šapić je danas izjavio i pozvao policiju i organe reda u Srbiji da urade sve što je u njihovoj nadležnosti kako bi sprečili, kako on kaže, kontinuirano maltretiranje Beograđana i opstruisanje svakodnevnog života koji već duže vreme traje na razne načine. Šapić je ocenio u saopštenju da ogromna manjina od par desetina ljudi maltretira milionski grad i da to mora da se zaustavi ili će ona da preraste u opšti haos koji može samo da ima nesagledive posledice po sve. Dakle, gradonačelnik Aleksandar Šapić je pozvao policiju da danas reaguje na ovaj način na Brankovom mostu. Ministar Dačić je takođe izjavio da su oni uhapsili Savu Manojlovića zato što je on pokušao da probije policijsku blokadu. Pokret obnove Kraljevine Srbije ocenio je danas da je hapšenjem lidera pokreta Kreni promeni Sava Manojlovića i brutalnom primjenom policijske sile prema poslanicima i odbornicama tokom protesta ispred tužilaštva u Novom Sadu počela nova faza represije vlasti. A opozicioni odbornici u Novom Sadu i dalje protestuju zbog hapšenja aktivista. Milivojević je policajcima ispred suda poručio i vas je režim gurnuo pod nastrešnicu. A vas policajci, vas je režim gurnuo takođe pod nastrešnicu i neće vas ni štitovi ni šlemovi zaštititi sutradan kada vas rođena deca budu pitala: tata, šta si ti radio dok je ovaj grad krvario? A neki su se ljudi borili za slobodu, rekao je Milivojević. Opozicioni poslanici i odbornici su uzvikivali: pustite ih sve. Oni traže da budu pušteni na slobodu svi demonstranti koji su u pritvoru od masovnog protesta na kojem je u Novom Sadu 5. novembra učestvovalo više od 20.000 ljudi. Zahtevaju da budu pušteni i oni na slobodu, a da budu uhapšeni odgovorni za tragediju u kojoj je 15 ljudi poginulo kada se na njih obrušila teška armirno-betonska nastrešnica sa nedavno renoviranog objekta železničke stanice u Novom Sadu. A povodom projekta Zdravitas formirana je grupa roditelja koja se zove Zdravitas nije za nas, koja je samo za jednu noć dostigla broj od 3455 roditelja. Kako kažu u grupi Zdravitas nije za nas, u vezi Zdravitasa ima mnogo spornih momenata, pa čekamo odgovor poverenika. Međutim, čak i da je sve savršeno bezbedno, a nije jer imamo takve informacije, dovoljno je za kolektivnu uzbunu roditelja to što niko nije upoznao roditelje sa projektom i niko nije tražio saglasnost za unos podataka, a ni za merenje dece. Isto je bilo i sa ISP-om i sa JOB-om. Isto su nas uslovljavali i za maske za vreme pandemije, pretili, ucenjivali, zastrašivali. Sada će retko ko je učestvovao u tom tadašnjem teroru na decom priznati da mu je ta agenda pala. Ovo je objava koju je objavila gospođa Tamara Bradić, psihoterapeut, koja je jedan od administratora pomenute grupe. Upravnik Narodnog pozorišta u Beogradu Svetislav Vule Goncić ocenio je da je Udruženje dramskih umetnika Srbije UDUS kao zaseban pravni subjekat zloupotrebilo resurse i kapacitete Nacionalnog teatra za jednostrano izražavanje političkih stavova. Saopštenje za javnost na sceni Narodnog pozorišta, koje je pročitano i sprovedeno bez dozvole uprave Narodnog pozorišta, predstavlja očigledno kršenje pravnog okvira radnog procesa, naveo je Goncić u saopštenju. Naime, o čemu se radi? Glumci Narodnog pozorišta su, kako prenosi N1, 17. novembra posle odigrane predstave Majstor i Margarita na velikoj sceni izrazili protest zbog hapšenja svojih kolega u Novom Sadu. Glumac Pavle Jerinić je pročitao zahteve UDUS-a, kome se traži puštanje na slobodu njihovih uhapšenih kolega i preuzimanje odgovornosti za tragediju na železničkoj stanici u Novom Sadu. Aleksandar Vučić je na svoj teatralni način objavio kako očekuje da će danas biti podnete nove
ostavke u vladi i na drugim mestima povodom tragedije koja se dogodila u Novom Sadu i u kojoj je stradalo 15 ljudi. Očekujem tokom sutrašnjeg dana nove ostavke u vladi i na drugim mestima, a siguran sam da će i nadležno tužilaštvo preduzeti najnovije mere u najkraćem mogućem roku, rekao je Vučić na konferenciji za novinare. Ostavke još uvek nismo videli. Počelo je masovno zatvaranje ambasada u Kijevu. Posle SAD-a, Španije i Grčke danas je zatvorena i italijanska ambasada u Kijevu zbog opasnosti od masovnog napada, preneo je sajt ove ambasade. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan poručuje da se protivi odluci SAD-a da dozvoli Ukrajini korišćenje raketa dugog dometa za napade unutar Rusije, jer smatra da će to dodatno razbuktati sukob. Takvi potezi mogu da dovedu region i svet na ivicu većeg rata, te su i Rusija i Ukrajina pozvane da pokažu uzdržanost, rekao je Erdogan novinarima nakon povratka iz Brazila gde je učestvovao na samitu G20, preneo je Reuters. Erdogan je rekao i da Ankara želi da veruje retorici novoizabranog američkog predsjednika Donalda Trumpa, da želi da okonča sukobe i dodao da od njega očekuje korake u tom pravcu. Portparol Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova izjavila je da Berlin ne može ni kod kuće da zavede red, ali u isto vreme nastavlja da isporučuje Ukrajini sredstva i tehnologiju, pretvarajući život na evropskom kontinentu u pakao. Načelnik berlinske policije doslovno izjavio da policija Berlina, glavnog grada Nemačke, upozorava Jevreje i homoseksualce da ne posećuju delove Berlina u kojima ima elemenata arapskog porekla koji simpatišu terorizam. Odnosno, ispostavlja se da je berlinska policija vrlo dobro obaveštena, da se u Berlinu nalaze teroristički elementi, šta više, oni naseljavaju čitava područja, ali umjesto da pokrije ova loša mesta, berlinska policija iz nekog razloga upozorava samo dve grupe stanovništva, rekla je Zaharova za Sputnik. Od naših gledalaca iz Zemuna dobili smo jedan zanimljiv snimak na kojem se vidi hala Pinki 2024. godine, snimak je od pre par dana i u snimku je komentar da je rešen problem prokišnjavanja kačanjem kofi po plafonu hale. U ovom snimku možete vidjeti kako su se dosjetili da reše problem tako što su zaista kofe okačili na rupe na plafonu te prokišnjava. Da je važno pobuniti se i izboriti za pravo na život pokazuje intervju generalnog direktora genocidne kompanije Rio Tinto, koji priznaje za nemačke medije da kad god se dese protesti u Srbiji, odlaže se i otvaranje rudnika u dolini Jadar. Ekološki protesti u Srbiji ugrožavaju kopanje litijuma, pri čemu industrija u EU ima mnogo da izgubi, piše Handelsblatt. Za taj nemački list govori Jakob Stausholm, generalni direktor Rio Tinta. U dolini Jadra leži najveće nalazište litijuma u Evropi, dovoljno za proizvodnju 1,1 miliona električnih automobila godišnje, što pokriva 17% potražnje Evropske unije, piše Handelsblatt, ekonomski list iz Düsseldorfa. Ali protesti desetine hiljada Srba mogli bi da ugroze planiranje i planirane rokove, kaže za taj list Jakob Stausholm, generalni direktor Rio Tinta. Kako navodi, svaki put kada pretrpimo udarac, trenutak počinja kopanja litijuma se naravno dalje odlaže. Stausholm navodi da to ima posljedice i po profitabilnost celog projekta. Direktor se žali zbog takozvanih dezinformacija. Handelsblatt ocenjuje da se nemačka automobilska industrija nada litijumu iz Srbije, jer sa koncentracijom litijuma u rudi od 1,8% to je jedno od retkih nalazišta u Evropi koje može konkurisati projektima u Australiji i Kanadi, piše list. Podsjeća se da je zbog litijuma i kancelar Olaf Scholz putovao u Srbiju dok su demonstracije trajale. Stausholm kaže da su netačne tvrdnje ekoloških aktivista da će voda u dolini biti zagađena teškim metalima, kao i da se takve lažne informacije šire društvenim mrežama. A mi kao kompanija nismo odgovarajuće spremili da se nosimo sa takvim dezinformacijama, žali se direktor Rio Tinta. Zavisnost od Kine. Handelsblatt dalje navodi da bi litijum iz Srbije pomogao Evropi da prekine zavisnost od Kine, koja trenutno obrađuje 60% svetskog litijuma. I ne samo to, širom sveta 44% investicija u litijumske projekte potiče iz Kine. Prenose se procene da će potražnja za litijum do 2040. godine biti 9 puta veća nego danas, pod uslovom da države ozbiljno shvate klimatske ciljeve i sve više prelaze na električna vozila.
ali aktuelna teškoća u Srbiji pokazuju koliko je za Nemačku i Evropsku uniju teško da se oslobodi sirovinske zavisnosti od pojedinih zemalja poput Kine, ocenjuje Dizeldorfski list, a prenose Srbin Info i Deutsche Welle. Pomože Bog, braći i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.